بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، السلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Nastavljam dalje po ovoj knjizi 250 pitanja i odgovora, a ima tu i mnogo više informacija. Ovdje jedno pitanje, govori se znači o majki vjernika i vjernica Umu Seleme radijallahu anha, žena poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo su neke informacije o njoj. Dalje, kakve to veze ima sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem kad je o njemu knjiga? Pa ima zato indirektno njegova žena. Bitka Al-Ahzab se dogodila 5. godine po hidži. Muslimani su pobjedili, ili bitka na Hendeku ili bitka Al-Ahzab, znači saveznici. Tako se zove kuranska sura koja govori o tome. Koji je bio uzrok? Bilo je mnogo uzroka. Jedan od njih ovdje navode, kaže, 20 jevrejskih vođa ustale huškalo Kurešije i okolna plemena da idu u pohod na Medinu. Imali su ugovor sa muslimanima, ali su ga uvijek kršili. Poslije ovoga će i njih muslimani skršiti. Vidimo kako. Bitka na Bedru, oko 300 nešto muslimanskih boraca. Bitka na Uhudu, 700 otprilike. Već, to je bilo znači druge pa treće godine, o pete hidžretske godine, već 3000 boraca. A mušrika u prvoj bitci 1000, pa onda 3000, pa onda 10.000. Ovo zajedno se udružila plemena sa židovima, sa svi nevjernici skupili. Kao onaj NATO pakt kad napadne muslimana ili Varšavski pakt, neka što je napadao i tako dalje. Plan je dao, znači, odbrane ili prijedlog Selman radijallahu anhu, on je bio farisija, znači, porijeklom iz Perzije. Oni su imali taj način ratovanja da iskopaju kanale, pošto su ovi došli Arapi nespremni. Nema tamo šume da se može nabrzano sklepat nešto, nego to baš paše za pustinju. Nisu sa sobom donijeli daske da sklepaju i neke pontonske mostove, tako da ne možeš preći preko Hendeka. Ima, jeli, i zato ima način, i u to vrijeme je bio da se pređe preko toga, ali ovi nisu znali, nisu imali tehniku i onda je, ne zato da su muslimani pobijedili, nego Allah subhanahu wa ta'ala dao pobjedu, ali su muslimani učinili itekako sve od sebe, itekako su kopali i namučili se kopajući kanal. 1000 ljudi, vidimo, kaže da je samo kopalo kanal. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem isto pomagao, jer razbio tamo kamenje što nisu mogli muslimani da razbiju. A ovo se nisu samo to muđize prilikom kopanja kanala, nego inače se to dešavalo, povećanje hrane ili vode više puta. Radosna vijest došla o osvajanju Šama, Perzije, Jemena. Zamislite u toj situaciji kad su muslimani opkoljeni i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: osvajaju muslimani, dobijaju riznice, znači Šama, Perzije, Jemena. Pa ovi munafici i bolesni srca, kao što vidimo iz Kur'ana, negodovali, počeli su svašta pričati, vikat. Gledaj kada treba da nas pobiju 10.000 ljudi, nas 3.000. Ovo ono, šta ćemo sad, kako ćemo se izvući? Pa eto, Allah subhanahu wa ta'ala dade pobjedu tu. Pa 3 godine poslije toga osvajanje Mekke, pa još 2 godine skoro čitav arapski poluotok ulazi u islam. Poslije smrti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i otpadaju mnogi. Pa otpadnici bivaju poraženi, pa se većinom opet vraćaju u islam, pa onda za vrijeme hilafeta Omer radijallahu anhu muslimani osvajaju Šam i Perzijsko carstvo, pada i Jemen i tako dalje. Najteži trenutak. Zavjera Jevreja iz Benu Kurejva i njihovo savezništvo sa mušicima. To je jedan bio. Teško je znati koji je najgori, koji je jedan najteži moment. Ovi navode jedan. Ne mora znaš da je to najteži. Kako se je završila bitka? Kaže, bez borbe. Pa bilo je borbe, samo nije bilo puno borbe. Povukla se nevjernička vojska, Allah ih je subhanahu wa ta'ala ponizio. Vjetar poslao na njih. Pa šatori prevrnuti, pa
lonci prevrnuti, pa životinja prestrašena, pa ovo, pa ono, pa zima, po noći vrućina, po danu, razjedinjavanje u redovima, strah im se onda uliva u srci, u srca i tako. Broj šehida je bio 6, a poginuli mušrika 10, od kojih je većina ubijena kopljem. Kaže ovdje, završila se bez borbe. Kako bolan bez borbe 6 šehida? To nije borba. Pa jedan musliman, da bude lakše ranjen, to je borba bila. A kamoli 6 šehida? Bitka protiv Benu Kurejza, znači sinova Kurejza, se desila poslije odmah bitke ili na Lahzabu, znači poslije bitke protiv saveznika, poslije bitke na tome Hendeku. To je jedan tisti naziv. Džibril i Selam je došao i rekao da meleki nisu odložili oružje da krenu da napadnu ove čifute. Prekršili su sporazum i bili su saveznici sa gubitnicima i zato će da podnesu da plate cijenu, znači gubistva toga. Kockali su i kocka je im je propala. Sva muslimanska, znači vojska, izašla. Svi koji su bili. Oni su se predali i stavili se pod sud Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. O tome sam prije detaljno govorio. Oni su razmišljali hoće li se predati, jer do sada kad bi se god predavali, prošli bi ono jeftino. Hoće li se predati ili su razmišljali, pošto znali šta je po njihovoj knjizi kazna, pa su razmišljali da pobiju svoju porodicu, svak da ubije svoju ženu i svoju djecu, da ne bi muslimanima to palo jeli, u ruke posle njihove smrti. Pa ili će to da urade, pa da se onda bore, pa ako pobjede, pobjede, onda će nove porodice formirati. A ako ne pobjede, onda nisu ostavili muslimanima ništa. Pa svi zabrali predaju, pa je ta predaja bila gora za njih. Sad ibn Muad radijallahu anhu im je presudio da budu, znači, ti vojno sposobni, ti muški njihovi, koji su prekršili ugovor, da budu ubijeni. A porodice njihove zarobljene i razdijeljene kao i metak muslimanima. Zato ovdje spominju ova presuda je bila shodna jevrejskoj svetoj knjizi. Za njih sveta, ali kažem, znali su oni od objave kakva je kazna za veleizdaju. Kao što stoji u njihovim knjigama isto za otpadništvo, ubijstvo i tako dalje. Prema tome nemoj dozvoliti da te oni optužuju za nešto što imaš u tvojoj knjizi. Ako ćeš ići s njima u diskusiju, onda da znaš njihovu knjigu. A ako nećeš, onda nemoj se pravdati nikad. Znao, ne znao šta ima u njihovim knjigama. Ja sam uvijek to znao i dokazivao kako je naša vjera bolja od njihove, ne vodeći stihove iz njihovih knjiga. I uvijek sam uspio da pobjedim zato što je naša knjiga bolja. Ne može se izmisliti bolje nego što imamo mi u Kur'anu i Hadisu. Bolje se ne može izmisliti. Ne može se napisati bolje. Nema teorije. Dvojica šehida, a čifuta između 600 i 700. Znači, tu cifra varira, ovi navode 600 i 700, ne znam koji su izvore koristili, a imaju izvori koji govore 800 njihovih ubijenih, a ima negdje gdje govore i 400. Onda imaju neki govor, nikako se to nije ni desilo, kaže. Jer, kaže, imali su hende, kaže, imali su kanal, što bi onda kopali nove rupe, nove kanale, da ih u to bacaju njihove mrtve, kad su već imali skopan hendek, već kanalisko. Ali sigurno je da je jedan dio njihovih bio pobijen shodno presudi, to je poznato, potvrđeno kroz hadise, samo što ovi spominju 600-700 ljudi, a ja sam čitao izvore gdje govore 800, a negdje se spominju i 400. Znači, neko je tih historičara pogriješio tu. Suratul Ahzab, znači, govori o borbi protiv saveznika. Muhammed s.a.v. je ženio Zainab da mu bude, znači, peta žena zajedno sa odjednom. To je njegova posebnost, znači mogu da ima više od 4 žene odjedno. A još je ona bila žena njegovog posinka, znači u džahilijetu. Čovjek je mogao da posini dijete i da ga zove imenom, znači da ga zovu ljudi sinom čovjeka koji ga je posinio, pa je to zabranjeno istom surom, surom Al-Ahzab na početku. A Zaid radijallahu anhu jedini ashab koji se imenom spominje u Kur'anu povodom ovoga slučaja.
To je znači protiv ovih munafika i bolesnih srca. Znači može svakako i petu ženu ženiti, a još može ženiti ženu svoga posinka. Zato što mušici su smatrali da to ne može. A to po Kur'anu, po islamu može. Ne može da ženi čovjek razvedenicu ili raspuštenicu ženu od svoga biološkog djeteta. Svoga sina, znači, ne može. Ali može ukoliko taj čovjek nije njegov sin biološki, znači. To može. Evo još jedna informacija o njoj. Pod 147, 148. Kako se zvao ashab koji je oženio Zainab radijallahu anha prije nego se razveo s njom i prije ženidbe Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa njom, a to je bio Zaid ibn Harith. Znači, to je bio taj ashab o kome sam malo prije govorio. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga je odgojio kao svoje dijete, kao svoga sina. A on je pao kao šehid, a njegov sin Usama ibn Zaid je bio isto vrhunski musliman. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ga je puno volio i dao mu je da vodi islamsku armiju, vojsku. Imao je oko 18 godina. Armiju čita u islamsku da bude predvodnik muđahida. Za nju, evo, spominju hadis za Zainab bintu Džahš, bila je najdraživija zato što je radila i udjeljivala sadaku. Dvije žene od poslanika sallallahu alejhi ve sellem se zvale Zainab, navoli smo prije i drugu. Kaže, koja je mudrost tuda je bila. To je nešto sam ja spomenuo. Inače, nemoj da neko misli da se trebao mi nekome pravdati za našu vjeru i za to što ima u Koranu i Sunetu. Da ti si dužan, da ti nešto klečiš tamo, da kafir svati nešto. Ma jok, nemoj da bude to slabost. Koja je to mudrost? Mi ćemo navesti stotinu stvari ili hiljadu zašto treba ili hiljada ako ima, ako postoji nešto. Ali nećemo izmišljati i govoriti koja je mudrost. A zašto razvod, zašto ovo, zašto ono? Ne. Ovo što se tiče poništavanja mušičkih običaja, to je tačno kao što sam malo prije naveo. On je bio oslobođeni rob Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tako su ga stvarno zvali, ovo ko se spominje. Mušici, znači munafici, oni bolesni srca su govorili, oženio se ženom svoga sina. Znači iz Kur'ana je da se ne može čovjek oženiti ženom bivšom, znači svoga sina. To je iz Kur'ana i ne može. A oni su to činili. Pa sad to čudo. Optužuju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem za nešto što nije učinio, on mu nije bio sin, on je oslobođen, je li rob njegov bio. Nije mu bio sin biološki, a to je jedini sin koji se pika. Biološki, da nema ne biološki. Šta će drugo biti? Pa oni praktikovali da ženi ženu svoga sina, a Kur'anom to zabranjeno. I sura Nisa znamo. Pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem to nije ni radio, oni ga zato optužuju. I tako dalje. Znači, to su bolesni pagani. Nije ništa čudno. Razlog bitke, između ostalog, ubili su, znači, 10 ashaba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ovi satanisti. Ekspedicija je poslana vojna. Pobjegli ovi. Ove paganske kukavice pobjegli, ubijaju civile, onda kad dođe vojska, bježe. Vidimo kakvi su isto nevjernici. Zamislite, prave dokumentarne filmove, neke prave tamo. Dokumentarne filmove, a nema nikakvog dokumenta. Onda izvještavaju o ratu, prave serije ratne iz Iraka i Afganistana, ne smiju da pokažu slike svojih mrtvih, ne smiju da pokažu ono što se za prave desilo. Oni prave serije od toga. Ne smiju da pokažu na svome TV kanalu kopčege njihove i njihove mrtve, ne smiju da pokažu straha. Da ne bi javno se njihova protiv njih okrenula. Kakvi su to pokvarenjaci, kakvi su to kukavice. A muslimani kad pokazuju sve što se desilo i raportiraju onako kako je stvarno bilo, vijesti, bez cenzure i svega, može biti negdje cenzure, nije problem. Da bude cenzura ako ima razgolićeni ljudi ili otkinuti glava i tako da ne gledaju svi. Jeli. Taj dio cenzure je normalni da se zamrači tamo ako, jeli, neka golotinja ili nešto bude, nije to problem. Ali nije to ta cenzura, znači ono što je zabranjeno. Ovo se razumije. Nema se šta od toga vidjeti, nema nikakva pouka tu. Ali ovi cenzuri su sve. Ne smiju slike da pokažu, ne smiju ništa da pokažu. Muslimani odmah kažu, evo, ovdje su slike šehida, ovdje su ovi su šehidi, oni šute, kriju, taje informacije. Tako dalje. Šeste godine bitka
Skupili se Mušić opet da napadaju. Ima svaki put KF napadaju. Svaki put oni izađu pokrenu rat. Ne može musliman da objavi njima rat. Kad su oni objavili rat islamu i muslimanima, ne prestaju nikako. Zapadnjaci, divljaci, 1400. godina krstaških ratova protiv islama i muslimana. Kako ćeš im objaviti rat? Nije mjesto. Kad oni nisu prestali da napadaju prvi uvijek. Onda kretanje prema Meki. Da se obavi umra. 1400 ljudi kreće ovdje podaci. Suprostavljaju se obi njihovi kafiri. Ne daju da muslimani obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. A njihove kuće, njihovi domovi, njihovi stanovi, njihove vila i tako dalje su živjeli. Prije nego što su primili islam, naslijedili svojih predaka još prije islama. Stotinama godina, ali kafir te protjeraju. Vidimo kako oni ne respektuju ni krvno srodstvo, ni srodstvo po mlijeku, ni porodičnu svetost, ni familiju. Ništa nema kod njih. Sve pogaze ovi kafir. To je, ništa nije čudo. To je čudo kada oni urade to. Iznenadite svaki put kad ti ne učini neki zulum čovjek. Opet se zaustavila, znači, jahalica, kao što se nekad isto zaustavila. Nisu mogli dalje. To je bila simbolika i jasan znak da ne ide naprijed. Dolazak na Hudejbiju radi potpisivanja ugovora koji će se desiti. I dolazi, evo vidimo, do potpisivanja ugovora da može primiri. Ovo su bili uslovi. Pa onda davanje prisege, kad se proširila vijest da su Osmana radijallahu anhu ubili. Pa da se osvete između ostalog. Da ta je prisega našto na borbu do smrti, znači, do pobjede. Ostali su bili jedno vrijeme na Hudejbiji, znači. Pa je udovoljeno ovim paragrafima. Držao se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ugovora koji je potpisao. O tome sam detaljno govorio, morat ću opet. Jer može biti da je to vjerovatno propalo, ne nego sigurno propalo. To je poznati hadis dugački koji bilježi između ostalog i Buharija. Ovo su bili znači njihovi uslovi da ne može ući musliman, ni jedan ni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da ne dozvole da uđe se znači u Meku. Tek znači iduće godine. Onda da može se ugovor jeli potpisati s jednom i s drugom stranom. Ako napusti neko, znači njihovu vjeru, pa dođe kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mora da ga vrati. A ako neko napusti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i pređe njima, nema povratka. Isto da nema rata 10 godina, između ostalog. Onda je morao da vrati ovoga prvoga. Tamo kad se potpisuje ugovor, ovaj kaže, ovo, ne, kaže, daj mi ovoga, ne, kaže, ovaj će se prvi vratiti, na njemu ćemo prvom spovest ugovor. A bio je njegov sin, koji je otišao od mušrika da se priključi muslimanima. Onda su imali posebne jedinice, jer nisu kršili ugovor, nego su bili posebne jedinice, osnovali ovi muslimani, muđahidi, napadali ove kafire, pa Muhammed s.a.v. nije trebao da ispriječava u tome, jel? Pošto nije dao naredbu, nisu mogli samo u Medinu doći. A operisali su kao gerilski, islamski, muđahedinski pokret protiv ovih mušrika.
pa im je to teško palo. Bolje da su prihvatili ove neke ljude da mogu doći, to bi im bolje bilo ovim Arapima, ali nisu mogli priznati svoju grešku, normalno da nispane su budale, pa nego kažu to je bolje. I kad gube, kažu to je bolje. Znači, bolje bi im bilo da su rekli može kod vas doći, kod nas napusti, s time opet ovo nema rata. A ovi muslimani što nisu mogli da se priključe Muhammedu sallallahu selem, imali su pravo da napadaju te kafre, imali svoje jedince i bolje im je bilo. Kafri su izgubili, znači, na tome ugovoru. Jer ovi onda muslimani koji bi njih napustili, samo ne, nisu trebali kod poslanika sallallahu selem doći, nisu mogli po ugovoru. A mogli su s drugim muslimanima se sretati van Medina i živi tamo. Odmah su krenuli u borbe protiv ovih mušrika. Poslije toga Muhammed sallallahu selem je slao pisma ovim kraljima i vođama, pozivao sve u islam. Rekao bi, Eslim teslem, prim islam, bit ćeš spašen. Tako se pozivao vjeru. Tako je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To se treba ponašati i kopirati. Ne neka tamo filozofija ovo ono, nego primi islam, bit ćeš spašen. Vidimo da je napravio prsten stvari koji je funkcionisao kao pečet. Jer je rečeno da ne primaju ovi vamo vladari pisma ako nisu zvanično od nekoga ovjerena. Danas se traži ovo notorius publicus. Neko da ti ovjeri to ispred države, ispred zakona, možda ispred naroda, šta je već sve neće zakačiti, okačiti. Pa onda Muhammed s.a.v. je pristao, znači, i na to. To je dozvoljeno da se pristane. Možemo i mi napraviti, znači, pečete, nije problem nikakav. Ovjeriti sve, da to bude, da se zna od koga dolazi, da je to autentično. Isto kao što govorimo o vjeri, iz Kur'ana i Suneta isključivo, jer samo su ajeti i hadisi dokaz u vjeri i to se ne treba ni dokazivati. To je samo po sebi dokaz. Tako vidimo da se sve može prihvatiti što nije u suprotnosti sa islamom. Ako je to bilo prije islama, pa islam to ne zabranjuje. Ako je to kod jednog naroda prošireno, a to je u osnovi halal, sve se to znači može raditi od raznih jela, pića, od odjeće, oblačenja, mirisa itd. Sve to što se ne suprotstavlja islamu, a poznato još bilo u vremenu džahilijeta kod nekog naroda, može, ako je to u osnovi halal, to može. Pozvani su, znači, pisma su nosili muslimani, jel? Onda sa pečetom. Spominje se broj pisama, ima čak neka pisma, kažu da su originali. Što se vide, ima, znači, mislim, kopija originala. Pa je poslan musliman sa pismom, jeli, pismonoše ovi povjerljivi ljudi za taj zadatak, odabrani posebno, kao što za svaki zadatak u islamu, za svaki ibadet treba da budu odabrani ljudi. Znači, svaki ibadet koji čovjek mora posebno radi. Za ibadet namaza mora svaki čovjek, i muško i žensko. Tu nema nesposobnih. A što se tiče prenijeti pismo i ovako neke zadatke, posebno vojne i to su posebni ljudi, moraju biti odabrani. Pa je pismo dobio Neđašija, kralja Besinije, Mukaukis, kralj Egipta, Kisra, kralj Perzije, Cezar, kralj i vladar Rimljana i to vizantijsko, znači istočno-rimsko carstvo. Džejfer, kralj Omana, Munzir, kralj Bahrajna, Heuzet, vladar Jemame, Haris, kralj Gasanijskog kraljestva sa centrom u Damasku. Onda, poslije toga, bitka na Hajberu. Vidimo četvrta bitka protiv Čifuta. Četvrta borba protiv Židova. To sve različite, znači, židovska plemena. Svi su oni znali, živjeli su okolini Medine ili u Hajberu. Svi su znali za dolazak poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, našli opis njegov u knjigama i to je poznato kako se od njih prenosi od ovih ljudi što su kasnije od Židova primili islam. To je njima jasno bilo, ali neće da vjeruju. Jer odbili su mnoge vjerovjesnike i poslanike i svoje knjige što se spominju. Zamislite, spominju su njihovi knjigama, oni ih nije ču. Na jedan i na drugi način pripisali su svakom od njih kufr i širk. To sam ja navodio detaljno kada sam navodio citate iz Biblije i tumačio Bibliju. Bitka, obračun protiv Židova, izdaja, prevara, zavjera, pronevjera ugovora, nema šta nisu činili od zločina, zlodjelovi.
vojska skupljena. Zauzeti strateški položaj i po savjetima, ovaj davo i prije savjete poznati Ashab Ensarija, radijallahu anhu, Ali radijallahu anhu po hadisu, kako znamo, predata zastava, znači bajrak ili barjak, oba dvije se riječi spominju za zastavu kod nas. Imali su dosta tvrđava, vidimo. I jedan je došao Židov i odao i rekao tuda su tajni ulazi, tajni prolazi, tako da su uspjeli da dođu. A sve onda povezane su bile te tvrđave, to je nevjerovatno jako bilo tvrđenje. Malta je neosvojivo. To je posebno strateški izabrano i građeno dugo godina, tako da si morao znati tajni prolaz kuda da dođeš i to se čuvalo, znači onaj lagani ulazak što je svak mogao ući u Hajber nije problem bilo, ali kad se ta vrata zatvore, te kapije poključaju, onda ne mogu ljuda provale, imaju okolno drugi ulazi. Jeli, koji su bili tajni, pa jedan između ostaloga Židov je odao, pokazao tajnu, rekao tuda ćete moći doći. Znači, malo pomalo sve. Evo vidimo, spominju broj šehida, znači i tu je došlo do bitke, žestoki okršaj. Da neće veliko muslimana pasti, poginuti i veliko ovih kafira past, a da nije bilo neka žestoka bitka. Znaš kako je teško strijelom ubiti čovjek. Evo, ko zna, imaju strijel da se kupe ove sportske ili ove strijele za lov, pa koliko su one u to vrijeme bile slabije strijele, slabije kvaliteta, nisu bile one strelice od ugljena onoga i fibrera, oni i one tvrde plastike, nego je to, nisu imali one federe tamo i ono na luku da si mogao da nategneš, niti je to bilo nešto moderno kao što su današnje strijele. Danas i nekako može se ubiti čovjek, može se to loviti, može se ko ništa ubiti čovjek, što se kaže. Love lovci negdje i sa strijelom i nirskoga konja ubiju i medjeda i to. Ali u to vrijeme, zamislite, tada strijela, to je mnogo primitivnije bilo i tako dalje. Materijali su bili slabiji, onda vrućina kad udari po tome, pa hladnoća, pa to puca. Zato su bitke bile teške i duge. I bilo česta ranjavanja, moraš znači blizu doći. Današnjim strijelama možeš i gađati, možda sa 30, 40, 50 možda metara, možda možeš i pogoditi životinju biti. Tada si morao mnogo bliže prići. Uspjeli su muslimani da pobjede, znači, i ovu četvrtu bitku protiv Židova na Hajberu. Onda povratak Džafera radijallahu anhu, koji je 10 godina kad živio u Abesini. Pa je došao i desilo se što se desilo, sredi ubrzo u bici, pada kao šehid. A mi sad se puno obradovao njemu, isto kao osvajanju Hajbera. Odavno ga, znači, nije vidio, on je izvršio hidžu u Abesiniju, znači u Etiopiju, današnju i ostao tamo. Sljedeća bitka je bila Zlato Rika protiv ovih divljaka pustinskih gusara ili divljaka beduina, njihovo razbojništvo. Neke informacije. Muslimani pobjeđuju u to vrijeme kad imaš snagu na svaki način, pobjeđuješ i mirovnim ugovorom. Jer ljudi hoće islam, prima se islam. Prihvataju islam ljudi, tako i mirovni ugovor bude dobar. Znači, dobro je što nije bilo osvajanje Mekke sa borbom, jer su svi ti ljudi primili islam tamo i kad je došlo do otpadništva, oni su zadnji primili islam, ali nisu htjeli da otpadnu od vjere. Isto ni u Tajfu. Dobro je, znači, što nije bila borba, jeli, bolje uvijek da ljudi prihvate islam nego da budu ubijeni. Bolje za islam i za muslimane. Onda umra. U
o neki događaj kasnije. Nisu mogli, znači, dobave te godine kad su morali potpisati, kad je dobro bilo za njih, za muslimane, potpisati ugovor na Hudejbi. Zato naknad na godinu kasnije. Vidimo od ovih nekih što optužuju muslimane za kufre, za širk, kaže, otišli u UN, Ujedinjene nacije, kao United Nations. Otišli, kaže, ovdje, otišli onda, potpisuju ugovore, sreću se s kafirima. Pa subhanala, to je vjera, to je sunet, da se sreće s kafirima, s najgorim nevjernicima da pregovaraš. Da potpisuješ mirovni ugovor, kao što je to radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ko da je kufr otići sa kafirima pregovarati i pričati, to je bolan vjera, to je ibadet. Pregovarati, kao što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem radio. Pregovarao sa nevjernicima i potpisivao ugovore. I sa židovima, i sa mušicima, i sa kršćanima, sa svim se potpisuje ugovor. Svaki put ako je dobar ugovor za islam i za muslimane, potpiše se. To nije ni kufr, ni širk. Tako ne tužuju muslima, kada je otišao subhanala, kaže Ujedinjene nacije. Pa da, otišao. Zašto je otišao? Zašto je otišao, znaš li? Zašto je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otišao da pregovara sa ovim mušicima? Zašto je potpisao ugovor? Znaš zašto su ti muslimani otišli i šta potpisuju? Kada neko hoće demokratiju, kada neko hoće, kada neko voli da mu prijatelji i braća i muslimani da postanu otpadnici. Ne voli niko bolan to. Nego to je ono nisko i plitko. Kaže, ma pregovaraju s kafirima. Pa pregovaraju i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Da će se drugo rat. Možeš ratovati, možeš pregovarati. Možeš i pregovarati ratovati. Mudžahidi koji već ratuju, oni optužuju za kufr. Kaže, što pregovaraju s mušicima. Pa evo, ko je potpisao ugovor na Hudejbi? Ali je radijallahu anhu nije htio da izbriše. Kad mu je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onda izbriši to Muhammedu Rasulullah, nego napiši ko što oni hoće, pošto je to istina. Muhammed sin Abdullah. Pa rekao Ali radijallahu anhu, neće da izbrišem to. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem traži od njega, reci gdje piše, pokaži mi ovdje, onda on lično izbrisao. To može, jel? A danas se optužuju ljudi da su kafiri za ono što je vjera, što je sunet, što je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nemoj da vas prevare tako neki. Samo iz njih nešto izleti i kaže, ma rade s kafirima, ma ostavili, kaže, teuhid, ostavili džihad, ostavili šarijat, ovo ono. To su sve izmišljotinje, bora, njihovi su preci pagani bili, samo lažu tako. Može on želi svoje tako pričati onim njegovim budalama tamo, iz njegovog džamata. Te neće valjda meni doći reći, ma znaš ovako, onako radi, bez dokaza. Meni to da, bez dokaza, da kod mene to prođe. Pa gluplji su nego što misle. Ako misle da ću ja povjerovati ili prihvatiti njihovo svjedočenje protiv najboljih ljudi na dunjalku. Bitka na Muti. Skupili se kafiri, šta će biti koji svaki put. Skupili se vojska da krene da pobiju muslimaneću. Ubili muslimane, tako. Šta će drugo biti? Krenuli da pobiju muslimane, da izvrše genocid nad muslimanima, ko što vrše naše komšije nad nama. 3000 boraca muslimana, a Rimljana 200.000 i učinilo se njima da je puno muslimana. Da se ne mogu obračunati, pa se povukli. Tri ova poznata šehida padaju. Znači, o njihovoj pogibi je i prije rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, moglo se vidjeti direktno. Kad je govorio, ako pane taj, bude ubijen, onda zastavu preuzima taj, pa ako on, onda taj, pa ako onda taj, pa onda će Allah dati zastavu. Preuzeo je onda Khalid ibn Walid, znači, malo prije toga prihvatio islam. Evo tu informacija da je bio Khalid ibn Walid, radijallahu anhu. Opet muslimani uspjeli sačuvati svoje živote i metke i neprijatelji se povukli. Zamisli 200.000 da je krenulo na Medinu. A samo 3000 tu ima da im se suprotstavi. O jednom od mudžiza ovdje ja sam, znači, već izbacio tekstualne dokaze stotina mudžiza Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Opet krše ugovorovi nevjernici sa Hudejbije. Potpiš ugovor, opet krše. Opet napadaju. Pomažu nevjernike protiv muslimana, potpisali ugovor, rekli da neće. Nije uspio da obavi zadatak Ebu Sufjan.
nije uspio da obnovi sporazum primirja, nego prima sve veći broj ljudi islam. Onda muslimani jači, ne treba primirje kad su muslimani jači, to kukavice nude. Šta će primirje kad si jači? 10.000 ljudi dolazi i osvaja Meku. Mudžahida, muslimana. Bili su muhađeri iz Meke u Medinu i iz Meke u druga mjesta su bili muhađeri. Onda oni sad što napuštaju Medinu i druga mjesta što nisu rođenjem iz Meke, onda oni vrše isto hidžu, ali najbolju vrstu hidže, ono kako je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad je upitan koja je hidža najbolja, pa je rekao džihad. Pa onda i ovi čine hidžu, najbolju vrstu hidže koja je džihad. Tako da su i ovi zaradili jednu titulu, a to je muhađir. Iz ovoga konteksta iz kojeg sam spomenuo, iz hadisa, da je najbolja hidža džihad. I to ne bilo koja vrsta džihada, nego kital, borba. Dobili su, znači, svi amnestiju. Ovo se spominju neka ova mjesta posebno. To, pošto su ovi ljudi volili hvalu, volili da se pokažu i tako, pa kaže, dobija on, dobija ta i tako dalje. Onda pred smrt Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači dešavaju se neki događaj. 20 dana, znači zadnje godine u itikafu, za razliku od 10 dana prije godina. Dva puta učenje Kur'ana u toj godini, pred ili zajedno sa Džibrilom alejhi selam, za razliku od prethodnih godina jednom gdje se trebao proučiti. Govor na oprosnom hađu da i možda neće sresti na istom mjestu sljedeće godine. Onda dolaze i znakovi bolesti. Jaka glavobolja i groznica koja baca u nesvijest. Znači, pošto je Muhammed s.a.v. najbolji čovjek i najbolji poslanik, a oni imaju najveće iskušenja, onda njemu i dupli bol bio, ali dupla nagrada. Jaka glavobolja i groznica i baca čovjeka u nesvijest. To znamo sve iz hadisa, ja ovo samo skraćeno pričam. Jer sam detaljno navodio hadisa o tome. Znači, ovo čovjek može da koristi ova pitanja, ovo za djecu. Kad objašnjam, ne moraju djeca odmah u početku i ljudi koji su tek novi uvijek, da odmah znaju gdje se to nalazi, koji hadisi detaljno sada znaju, nego iz početka onda učiš malo, početak treba da je lagan. Jer ne može da bude početak težak. Pa je Muhammed s.a.v. i zatražio da ostane, ako se slažu druge žene, da ne mijenja jeli, sobe više, da ne, nego da ostane radi bolesti, ko da iše radi Allahana. To je dokaz da je i ona opet i najbolja, i da je njen babo najbolja. Inače je rekao Muhammed s.a.v. za vrijeme svog života, koga najviše voliš, rekao Ajšu, a od muškaraca njenoga baba. To je znači bila najbolja porodica i tako dalje. Pa su se složile njegove žene, mogao je da ostane, znači, i tu je i preselio, tu je i umro, onda je ukopan po hadisu, jeli da vjerovjesnici budu ukopani onda gdje umru. Znači, Ebu Bekr radijallahu anhu je postavljen za predvodnika u namazu, u njegovom odsustvu, a inače, direktno hadisi, znači, iz Sahih Muslima, gdje kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da Allah i vjernici hoće Ebu Bekra. Znači, što neki govore da nije odredio i ovo ono, zato što nisu čuli taj hadis, jer nemaju dovoljno islamsko znanje i pričaju tako, eto, što su naslijedili od svojih neki učenjaka. Umjesto samo da otvore Sahih Muslim, vidjeli bi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem odredio Ebu Bekra, radijallahu anhu, za halifu. Ne samo ovo je dovoljno bilo za predvodnika u namazu i da se zatvore sva druga vrata, da bude samo do njega, znači, vrata Ebu Bekra, radijallahu anhu, i tako dalje. Nego direktno kaže Allah i vjernici hoće Ebu Bekra. Direktno se to znači znalo. Onda preseljen na Ahiret. Godine imao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.
gasili ga Abbas, Alija, Fadl i Kasom i oslobođeni rob, Usama ibn Zaid i Eus ibn Huli, spominju znači više ljudi ovdje. Ukopan na mjestu gdje je preselio, znači samo su pomjerili krevet. U kući majke pravovjernik Ajša radijallahu anha. Onda sad nešto uopšte kaže, što se tiče Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tri zeta, Ebul As, suprug Zajnebe, imali su jednu kćerku koju je kasnije ženio Alija, ali se ne prenosi, znači istoričar govore da nije imao djece s njom, znači nije nastavljeno potomstvo. Onda Osman radijallahu anhu je bio ženio i Rukaju, pa nakon njene smrti i Umu Kulthum, i ona isto, oba dvije su umrle, jedno je dijete rodila, jedna je dijete umrlo i sa drugom nije imao nikako djece, znači sa te linije nema potomstva kasnije. A tri sina jeli umiru kao novorođenčad, tako da to se razumije jeli, da nema potomstva. A jedino je nastavljeno znači potomstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem preko njegove ćerke Fatime radijallahu anha, ona je rodila šestero djece, znači jedan dječak i jedna djevojčica, znači kod dojenčad umiru. A preživio je znači Hasan i Husein i dvije ćerke. Znači dvije unuke. Također jedna od njih je bila udata za Omara radijallahu anhu i rodila mu dvoje djece. A imala su, imale, znači imena kao ćerke poslanika sallallahu alejhi ve sellem su te djevojčice imale. Znači zvale su se Zajneb, Rukaja i Umu Kulthum. Ovo su žene od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hadidža radijallahu anha, Seuda radijallahu anha, Aisha radijallahu anha, Hafsa radijallahu anha. Zajneb kćerka Huzajme i Zajneb kćerka Džahša. Onda Umu Seleme, Rehana, Džuvairija, Umu Habiba, Safija, Marija Kopkinja i Mejmuna bint Haris. Znači, različili su se po pitanju da li je Marija i primila islam, to treba detaljno sve istraživati. I tako dalje. Neko od muđiza, znači, ja sam tu navodio jeli, tekstualne dokaze na stotine muđiza Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje spominju neke cijepanje mjeseca na pola, to spominju u Kur'anu, Isra i Mirađ, znači Isra se spominje također u Kur'anu, povećanje male količine hrane, to je iz hadisa, Mirađ iz hadisa i vječna muđiza Kur'an, znači to je iz Kur'ana i iz hadisa se to vidi. Pjesnik je bio Hasan ibn Thabit radijallahu anhu. Kaže za njega da je živio 60 godina prije islama i 60 godina poslije islama. Ima vrijednosti njegove, jeli, poznate su da je Muhammed s.a.v. govorio, da im odgovori on, znači pjesništvo protiv nevjernika i tako da se bori protiv njih i Džibril je s njim. A s druge strane, on je bio jedan od onih trojice muslimana koji su bičovani zato što su širili lažne glasine potvara. Iz njihove usta izašla protiv Ajša radijallahu anha, pa je on bio bičovan sa 80 udaraca biće. Znači, s jedne strane Džibril je s njim, a s druge strane možda počinje grijeh, pa da bude bičevan. Onda povjerenik umeta Huzejfe ibn Jeman, radijallahu anhu, jedna od deva poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, se zvala Kasva. Evo ima još ovih, rekli su 250, evo 251. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je obavio hađ jednom, umru 4 puta, jednom je obavio uz hađ. Onda neka od imena Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ahmed se spominje znači jednom u Kur'anu u suri Saf, a Isa alejhi selam govori i spominje se znači u Novom zavjetu što kršćani nose sa sobom riječ na grčkom jeziku što se prevodi na arapski znači Ahmed. Onda to je jedna stvar. Znači, to se poklopilo, iako su pokušali da zatru trag, kršćani nisu to uspjeli zatrijeti. O tome mogu nekad posebno pričati. Onda,
u starom zavjetu, što nose i kršćani i židovi vjeruju u to, znači spominje se Muhammedim, znači spominje se ime direktno Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to su tamo onim pjesmama Solomona, 5. poglavlje 6. stih, možete to otići na kompjuteru, to obično na engleskom zovu Songs of Solomon, pa ćete naći tamo, možete čuti rabina kako izgovara tu riječ, pa će vam bit će vam potpuno jasno. Samo oni prevode ime, oni tako prevare. Oni prevode, znači, ime. To je poznata zabluda. Ima jedan poznati teniser na svijetu što je bio, kad bi preveo njegovo ime na naš jezik, on je bio medvjed. Pa sad, eto vam zadatka, pa da vidite kako oni varaju i lažu kad prevode imena. Dakle, neko traži jednog poznatog tenisera iz Švedske koji se zove medvjed na našem jeziku. Medvjed. Ili u ovim lokalnim dijalektima medved ili međed. Nek neko potraži poznatog jednog tenisera iz Švedske koji se zove međed. Ne bi ga nikad našao pod imenom međed, ali se ne prevode imena. A ovo su Mahi, Hašir, Akib, Mustafa, Tawakil. Ja sin tako neka ima desetine imena i karakteristika opisa. Jel? Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, samo neki. Onda djeca Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, 7 djece, Abdullah Qasim, Zaidem Ruqayya Umu Kulthum i Fatima i Ibrahim sa Marijom Koptkinjom. Posljednja vojska, Usamina vojska, znači on je bio zapovjedni komandir. Njegov je onaj otac koga je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio posinio, odgojio ga sve. Njegov sin, znači Usama, a njegov babo, znači jedini koji se imenom spominje u Koranu i pada kao šehid na bici. U bici na Muti spomenuli smo to. Dobila ime po vođi Usami koji je imao tada 18 ili 19 godina, navode neki, imala se razliku ili koliko je godina imao. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije znao ni čitati ni pisati. Jedan od dokaza je zato vama kunte tetlu min qablihi min kitabin wala tahtuhu bi yaminik idha lartabal mubtilun. Ti prije nje ni jednu knjigu nisi čitao, a nisi je ni desnom rukom svojom pisao, inače posumnjali bi oni što laži govore. Neki kasnije su govorili, ja sam čuo to od Sufija, kaže, ma nauči vam petka života da čita i da piše. To je, znaš, ono da se opravdaju kafirima. Ne, bolje je bolan reći uvijek istinu, jer kad govoriš laž, to ne valja i to šteti. Zapetljaš se u tome. Jer ovi su govorili da je on prepisivao, da je on zapisivao Kur'an, da je on učio, prepisivao ovako, onako, optuživali su ga. A eto, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije znao da čita i da piše. I ako je to tačno, pa eto, neko oni napišu. Neko oni dođu s jednim Kur'anom, pa to znamo iz Kur'ana da ne može. Pa nek dođu sa 10 sura, pa to isto znamo iz Kur'ana da neće moći, da ne može. Pa evo nek dođu sa jednom surom, i to znamo iz Kur'ana odmah na početku iz sura Bekara, da napišu jednu suru. Kad već je to tako lagano, kad može neko da prepiše to, nek oni napišu jednu. Pa evo 1400 godine više je prošlo, ne mogu ni jednu suru, oni ne mogu da napišu. Da dođu ni sa jednom surom. A kamoli čitav Kur'an, kamoli još hadisi oni svi. I kamoli da se desi ono što je obećano, ona čuda i onaj... Koliko smo mi znakova poslije toga vidjeli, znači što ne može nijekat ni vjernik ni nevjernik. Predznaka sudnjeg dana, koliko smo mi vidjeli. Kaže, bosonog i beduini takmiče se u izgradnji visokih zgrada. Eno tamo ni beduini grade, najveće zgrade tamo, po Arabiji i tako dalje. Znači ne može ni kafir da nijeće takve neke stvari. Predznaka sudnjeg dana i oni sami prepoznaju desetine i desetine tih znakova. Pa onda izmišljaju, kažu ovi, da se opravdaju, kažu, ma znao je čitati pismo. Pa onda ovi kafri kažu, ma on je bio pametan, ma znao je on čitati pisati. A nije znao on čitati ni pisati. Pa onda neki kažu, pa dobro, ako nije znao čitati pisati, kako ćemo mi slijediti čovjeka nepismenog? Kako sad nepismenom čovjek da slijedi? Pa eto, nađite boljeg čovjeka. Napišite vi Kur'an bolji ili ne, dođite vi s nečim boljim, ako možete. Jedan čovjek... Dolazi nam objava, nije znao da čita i da piše. I sve su ove muđize desile i tako osvojili vlast. I pogledajte samo tekst Kur'ana danas, hadise, obrede islamske. Način priča i govora, znanje arapskog jezika, pjesništvo, ratovanje, mir, ljubav, sloga. Ima lišta da
i zaobišao Kur'an, nasljedno pravo od jednog jedinog čovjeka koji nije znao da čita i da piše. Arapska pustinja prije 1400 godina. Da vidim sad neko nek se skupe naučnici, profesori, nek se dođu svi sa knjigama, sa kompjuterima, pa da nek napišu nešto bolje. Nek se suprostave kur'anskom tekstu kroz poeziju arapsku, eto stručnjak arapskog jezika, eto sad, 100 miliona Arapa ima. Nek dođu, nek se skupe svi, pa nek nešto napišu. Ne mogu bolan sa jednom kur'anskom surom da dođu, 3 ajeta, sura Al-Keuser, ne mogu s tim da dođu. Ne mogu, kakav ova, pa ne mogu jednom ovome ajetu, ne mogu da se suprosta jednom ajetu. A kamo li da dođu sa jednom surom ili 10 sura ili čitavim Kur'anom. Sva djeca Allahov poslanika s.a.v. su preselili na ahiret, znači umrli prije njega, a svi su, znači, bili muslimani, ali dobro, sad djeca umiru, jeli. Djeca, jeli, dojenčadi to, ali svi odrasli, svi su prihvatili islam. Samo je Fatima radijallahu anha preselila 6 mjeseci nakon Muhammeda s.a.v. Kod ovih Rafidija imaju drugi oni rivajete, ali to ne vjerujemo mi njima. Ne vjerujemo mi u šizam. Mi smo muslimani, ti mi vjerujemo u sufizam, mi smo muslimani. Ne slijedimo mi ni partije, ni ideologije, mi imamo Kur'an i sunet. Ajeti, hadisi, to su dokazi sami po sebi, ne trebaju se dokazivati. Muhammed s.a.v. se nije ženio više puta za vrijeme njenog života, znači zbog, neki kažu zbog velikog poštovanja i ugleda koji imala kod Allahov poslanika s.a.v. Pa imala i Ajša i druge žene, pa ih je bilo 9 odjednom. Nije to što vi kažu radi velikog ugleda u ono, što hoće odmah da ponize druge žene poslanika s.a.v. Zato vidimo kad neko s komentarima nekim budalaštama ovako dođe. Ko je rekao da čovjek ne voli, ne poštuje svoju ženu, a ko ženi drugu ženu? Ko je rekao da je to takav slučaj? Da je to tako? Ko je to rekao? To ovi govore ljudi. Vidimo kako hoće da, nekako vas na meni izgleda ovdje kad vidim, hoće se dodvore kafirima. Kaže, pa nije se ženio, kaže, zbog velikoga poštovanja. Šta, nije Muhammed s.a.v. volio i poštovao svoje druge žene, jel? Pa jeste volio, nije to ovo, njihov zaključak je pogrešan ovdje. Njihova priča je ovdje netačna. I evo još sadržaj. I to bi bilo to, nema puno ni sadržaja. 3 reda. Subhanak Allahumma bihamdik. Ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejke.